Da li mislite da je životna sredina u kojoj vi živite dovoljno čista? Ne. A šta joj najviše nedostaje? Šta je problem? Uopšte dim zagađen. Grad takav grad je rudnik. Mnogo je zagađen. A se vi krijete po kući kada je takav vazduh? Da, krijem se. Baš noću nikad ne otvaram prozor. I kad su ove vrućine nikad ne spavam sa otvorenim prozorom jer ovo je strašno što se radi jer najviše noću i vikendom se pušta taj otrov. A šta mislite da li nešto može da se uradi po tom pitanju? Pa sigurno da može, to se priča već 20 godina. Prvo je bilo govora da se zamene filteri i to je pričalo godinama, je ta priča kružila. Sad, kao za 3 godine, bit će nova topionica u koju malo ko veruje da će biti, ali nadamo se. Nadamo se, ostaje samo da se nadamo, jer tu se narod i građani najmanje pitaju. Mešavine, ima i čisto i nečisto. Pa da vam kažem, po mom mišljenju, ovde u Prokuplju imamo dosta zdravu i čistu sredinu. Generalno se može reći da je u poslednjih nekoliko godina učinjen značajan napor u skoro svim segmentima u onome što se tradicionalno smatra politikom u oblasti životne sredine i da postoji, zavisnosti od oblasti do oblasti, više ili manje određen napredak. Negde je značajan, negde je manje značajan. Stanje životne sredine ne može za jedan dan, kao što znate, da se reši. Upoznati se sa crnim tačkama koje se nalaze u Srbiji, ali za svako od njih su pokrenute određene inicijative i značajne dešavanja po pitanju isti. I po pitanju Velikog Bačkog kanala, i po pitanju Bora, i po pitanju Pančeva. The environmental protection in Serbia has been improving over the last 10 years, but there is still a lot to be done. The departure point was very low. Amongst 30 countries, 30 towns in 30 countries that were assessed, Serbia rated 27, which is very low. So it is very important for the health of the citizen, for us citizens, for our children, and for future generations that this is improved at European standards in order that we ensure a better quality of life for all citizens. Politika zaštite životne sredine jedna je od najobimnijih politika Evropske unije. Njeno sprovođenje i troškovi usklađivanja veliki su izazov za državu kao što je Srbija, koja se priprema za članstvo. Da li se Srbija suočava sa tim izazovom dovoljno brzo i koliku podršku u tome dobija od Evropske unije? Srbija je donela planirane propise, uskladila ih sa brojnim direktivama Evropske unije u oblasti zaštite životne sredine, a realizuje se i veliki broj infrastrukturnih projekata koji će doprineti boljem kvalitetu vazduha, vode, zemljišta. Najveći problem po intenzitetu zagađenosti i sredstvima potrebnim za poboljšanje situacije ostaju otpadne vode, o čemu dovoljno govori podatak da se u Srbiji samo 4% otpadnih voda prečišćava, kao i da se procenjuje da je 5,5 milijardi evra potrebno za izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Najveći gradovi, Beograd, Niš i Novi Sad, neprečišćene otpadne vode ispuštaju direktno u reke. Za građane Bora i Pančeva problem je vazduh, a u celoj Srbiji nije zanemarljivo ni zagađenje zemljišta zbog nesanitarnih ili divljih deponija. Ti problemi napokon se rešavaju. U slučaju Velikog Bačkog kanala biće teže potpuno otkloniti posledice višedecenijskog zagađenja, dok regionalne sanitarne deponije, poput sistema Duboko, koji počinje da radi u Užicu, već daju rezultate.
Srbija je danas dom najzagađenijeg vodotoka u Evropi, Velikog Bačkog kanala, koji je izgrađen krajem 18. veka kao vodeni put soli, a koji je prikupio vode tog močvarnog područja i omogućio da se i tu zemlja naseli i obrađuje. Da bi se problem zagađenja tog kanala trajno rešio, prvo mora da se reši problem izlivanja neprerađenih komunalnih i industrijskih otpadnih voda. Taj posao je započet, vredan je 26 miliona evra, a oko 60% te sume je iz donacije Evropske unije. Veliki Bački kanal, kao što i sami vidite, veliki problem za građane Vrbasa. Prvo, zbog zaštite životne sredine, zbog onoga što ovaj kanal čini ljudima, jer pre 20. godina, 30. godine započela jedna akcija naših vrbaških lekara gde su oni na jednoj karti obeležavali pojave karcinoma u Vrbasu i danas kad vidimo tu kartu možemo vidjeti da kako se udaljavate od kanala, tako je broj karcinoma manji nego pored samog kanala gde su praktično crveni plusići načičkani jedan do drugog. Kao dete sećam se da sam se s bratom igrala baš ovde, kad je voda bila čista, kad su čamci prelazili s jedne obale na drugu. Trenutno, evo i sami osjećate kako je, zimi je to, čini mi se zbog hladnoće, ne osjeti se toliko koliko je u ovim letnjim mesecima. Kad se desi recimo da uveče nikako ne možemo da izađemo napolje, koliko se taj smrad i sve to osjeća. Pre par godina se probalo sa čišćenjem mulja, i koje je taloženo tu pored mosta u blizini. Međutim, koliko je to ekološka bomba, to je malo poznato, jer je to prekrilo rastinje u ovom trenutku, tako da to, verujem da većina stanovništva Vrbasa ni ne zna, a to je na svega 100-200 metara od nas. Znači, pored kanala imate i taj neprečišćeni mulj koji je tamo stavljen u kaseti? Jeste, znači stanovništvo tu živi, a da ni ne zna šta se nalazi u blizini i kakva je to ekološka bomba u stvari. I koliko to štetno utiče na zdravlje ljudi. Šta vi činite da to rešite? Pa mi kao lokalna samouprava smo se uključili i ono što je najvažnije, uključili smo se u čitavu ovu priču i oko dobijanja i oko realizacije granta Evropske delegacije Evropske unije od 15 miliona eura. Radimo na umrežavanju kanalizacije svih naseljenih mesta i grada Vrbasa, praktično u prečistač i u kolektor, tako da će ona voda koja se bude izlivala za godinu dana kad prečistač bude gotov biti tehnička voda i voda praktično koja neće smetati u vodotoku Velikog Bačkog kanala. Ideja je da prečišćavanje ovih otpadnih voda ide putem magistralnog kolektora, a rekao bi da je magistralni kolektor cev dugačka 12 km, širine 1200 mm, koja ide paralelno sa Velikim Bačkim kanalom i na taj način povezuje Vrbas, Kulu zajedno sa prečišćačem. Ova investicija, odnosno do sada je odrađeno 10 km magistralnog kolektora od predviđenih 12,6 km. Sa izvođačem radova je potpisan ugovor na dodatnih 2,6 km i on će biti urađen do kraja ove godine. Na ovoj površini, znači od 2 hektara, će se ukomponovati celokupno postrojenje koje podrazumeva preradu liniju vode, odnosno preradu otpadne vode i mulja koji nastane u toku prerade, koji će se koji će se anaerobnom digestijom razgraditi i iz te anaerobne digestije omogućit će se dobijanje biogasa koji će se, ako Bog da, iskoristiti za proizvodnju te zelene električne energije. Izmuljavanje opasnog taloga koji se nakupio u delu kanala koji prolazi kroz sam grad Vrbas je posao koji mora da usledi. Gotovog rešenja nema, mora da se pronađe, kao i sredstva da bi Veliki Bački kanal ponovo bio vodotok pored koga je život bezbedan. Da bi ovdje tekla čista voda, znači osnovni preduslov da se napravi taj kolektor. Posle pravljenja kolektora dolazimo do toga da moramo očistiti Veliki Bački kanal, koji to će koštiti između 20 i 40 miliona eura po nalazima stručnjaka. Pretpostavljam da ćemo i taj novac dobiti iz sveta, pošto je ovo crna tačka ne samo Vojvodine i Srbije, nego crna tačka Evrope, ali to normalno da nije preduslov da ovaj kanal i posle čišćenja ostane čist. Sve fabrike moraju da urade svoje pretprečistače, da u kanal ne ispuštaju ovu vodu, zapravo da se preko tih pretprečistača uspostavi veza sa kolektorom i da tek onda takva voda odlazi u kanal. Vital, moram da kažem, ne znam tačno što je uradio na pravljenju svog pretprečistača, mislim ne mnogo, za razliku od Carnegisa koji već uložio 1,5 miliona eura i koji se ponaša u skladu sa zakonima Evropske unije i sa zakonima Srbije.
A Vital, do sada nemate neku dobru komunikaciju sa Vitalom? Ne mogu da se pohvalim sa dobrom komunikacijom sa Vitalom. Znamo da često puta ispuštaju štetne materije u kanal, iako oni tvrde da to ne rade. Taj sediment u ovom početnom delu sadrži jako puno teških metala. Olovo, cink, kadmijum, naročito kadmijum je problematičan u velikim koncentracijama i on izaziva probleme kardiovaskularna oboljenja. Veliki Bački kanal je nešto što prožima kompletnu zonu Vrbasa. U 6 km Veliki Bački kanal je kroz Vrbas i faktički svako treće domaćinstvo u Vrbasu ima dodira na manje od 50 metara sa kanalom. To je dovoljna činjenica da koliki je broj građana ugrožen Velikim Bačkim kanalom. Mi očekujemo, znači, po nekom programu da bi već u oktobru sljedeće godine trebale da se industrije priključe i to je jedan od uslova, znači, da se onda krene sa izmuljenjem. Znači, sa celim tim postupkom izmuljenja na toj najgoroj deonici od 6 km koja prolazi kroz grad. Ono što nas zanima najviše jeste da se remedijacija ovog vodotoka uradi na bezbedan način. Kada dođe do izmuljavanja, može doći do veće migracije mikroorganizama koje se zaista u velikoj meri ovdje nalaze. Znači imamo spore koje je dokazano da ulaskom u organizam počnu da luče kancerogene materije, tako da je sasvim moguće da u slučaju izmuljavanja se to podigne u vazduh i da ugrozi okolno stanovništvo. Nama jeste naš najveći problem i mi se onako grčevito borimo da ga rešimo, ali postoji niz drugih problema u Srbiji, tako da smo svesni da postoji ta raspodela, da to mora ići tako polako, ali u svakom slučaju ogromne su pare u pitanju i to je nešto za što očekujemo pomoć Evropske unije. Laws passed, indeed, and strategies were developed, and this is very important to give a legal framework for what has to be done. But for the protection of environment, passing laws is just the first step, and there are more laws to pass. But the next step, which is much more difficult, is to implement the laws, is to translate it into reality, and this requires huge investments. We are helping Serbia to invest on it, but it will take many years until reaching good standards. Srbija je krenula prvo da reši zakonodavni deo, znači kroz nacionalni program za integraciju, kao što znate, više od trećina svih propisa Evropske unije su vezani za životnu sredinu. Do kraja 2012. svi ti propisi bit će usvojeni i samo u prošloj godini više od 100 propisa iz oblasti životne sredine usvojeno i sada radimo na njihovoj primjeni. Njihova primjena se vidi. Približavanje standardima Evropske unije je također jedan proces. Znači, mi ne možemo za godinu dana, naročito što to iziskuje značajna finansijska sredstva, u tome nam Evropska unija značajno pomaže i mislim da u ovoj oblasti izuzetno dobro koristimo sredstva koje dobijamo Evropske unije i kroz infrastrukturne projekte, a i kroz razvoj kapaciteta ljudi koji rade na tim projektima. Verovatno je dakle da bi trebalo krenuti od postupka transponovanja propisa Evropske unije u nacionalni pravni sistem i stvaranje institucionalnih i drugih pretpostavki za njihovo sprovođenje. Jedan od sasvim evidentnih problema u tom postupku jeste pitanje učešća javnosti. Drugi problem, i pitanje vezano za transponovanje, jeste pitanje sagledavanja realnih implikacija donošenja određenih propisa. Oni ćemo dakle izračunati koliko će to koštati, ko će biti najpogođeniji i šta preduzeti da se to ublaži ili premosti i tako dalje. U Srbiji postoji oko 160 zvaničnih opštinskih deponija. Od toga se 12 nalazi na manje od 100 metara od naselja, a čak 14 na obalama vodotokova. Uz to, u Srbiji je do sada pobrojano više od 3200 divljih deponija. Popravljanje takve slike biće dug i skup proces, ali su prvi koraci već načinjeni. Tako je otvoreno 6 regionalnih sanitarnih deponija,
a u septembru je počela rad i regionalna deponija Duboko, u kojoj se tretira i deponuje otpad iz 9 opština Zlatiborskog i Moravičkog okruga. U taj projekat uloženo je 15 miliona evra, od toga oko 4 kao donacije Evropske unije, a 5 kao kredit Evropske banke za obnovu i razvoj. Korist od toga prvi će videti stanovnici naselja oko starih deponija. Kao što vidite kakav je smrad ovde, mi smo građani drugog reda već punih 20 godina. Član sam Saveta mesne zajednice već 11 godina. Neprijatnosti ove građana, ne samo ja. Ja sam prvi u naselju, među prvima ovdje. Ali celo naselje ovo doživljava neprijatnosti. Samo se pitam nekad davno, koji su ti nekada, ko je prvo osnovo ovdje ovu deponiju? Osnovati deponiju iznad grada. Ja živim tu baš u blizini, u komšiluku, znači prva domaćinstva, odnosno ispod deponije, to su naša. Tu sam odrastao, tu sam rođen i splet okolnosti da sam u blizini. Tu smo se, znači, susretali sa mnogobrojnim problemima, znači, tipa psa lutalica koje evo imamo i sad prilike da vidimo, samo što je to ništa, to je da kažemo jedinka jedna, to su čopori, znači psa lutalica, raznih vrsta insekata, buba, zagađivanje potoka koji je, znači, odavde potekao, odavde mu je negde izvor, znači to su sve neki problemi s kojima se mi susrećemo već 30 godina. Po ugovoru o međuopštoj saradnji i aktu podređenosti koje su potpisale sve opštine, one su obavezi kada Duboko proradi u roku od 3 meseca da stave van funkcije stare deponije, znači da jednostavno tu se više otpad ne doprema. A kažite mi, gde su problemi? Zbog čega je 6 godina bilo potrebno da se dođe do ove faze da očekujemo otvaranje deponije? Pa, prvi radovi na izgradnji deponije su počeli u leto 2008. godine. Taj prostor od 2005. do 2008. je iskorišćen za pribavljanje i zatvaranje te finansijske konstrukcije. Znači, u tom periodu je urađena studija izvodljivosti, pa je urađena studija o procjeni uticaja na životnu sredinu i pred kraj 2007. godine u potpunosti je ona zatvorena, znači da je dogovoreno uzimanje ovog kredita od 5 miliona eura i tada Evropska unija je obezbedila ta sredstva od donacije, tako da je to vreme potrošeno uglavnom za taj deo. Radovi su počeli, kažem, u letu 2008. kada je na ovu lokaciju izašli su prvi, da kažem, geometri koji su obeležili ovaj prostor i tada je krenula izgradnja. Ovo je tip, da kažem, planinske deponije gdje se otpad odlaže na ove velike 4 etaže ili terase i u ovoj prvoj fazi mi imamo mogućnost da tu skladištimo negdje oko 600.000 kubnih metara sabijenog otpada. Razmišljamo već o proširenju tela deponije, znači to pretpostavlja zaceljenje Turskog potoka i otkup ove druge strane, znači praktično sa desne obale Turskog potoka i to će nam omogućiti znatno povećanje kapaciteta cijelog ovog prostora. Regionalna deponija Duboko se gradi po svim standardima, kako domaćim, znači usklađena u potpunosti sa domaćom zakonskom regulativom i sa evropskom regulativom u ovoj oblasti. I ovo je, znači, sanitarna deponija. Sanitarna je po tome što su primenjene sve mere zaštite da se spreči i minimizuje negativan uticaj na životnu sredinu, odnosno u ovom slučaju na zemljište, vodu i vazduh. I kada jednom dođe ovde smeće, ono će, pretpostavljam, biti ovde kao... Smeće će da dođe ovde. Znači, ovo je prva etaža. Dobro. Popunjavanje deponije planirano je tako što će prve količine otpada se dovoziti na prvu etažu i one će se pomoću kompaktora razastirati, pomoću buldozera razastirati, onda će kompaktor da vrši sabijanje tog otpada. To je također jedan neophodan postupak da bi se dvostruka korist izvukla, znači da bi se i smanjila zapremina otpada i da bi se istisnuo vazduh, odnosno da bi se sprečilo stvaranje nekih kasnije džepova koji bi mogli da dovedu eventualno do nekih negativnih posljedica u telu deponije i planirano je da se vrši dnevno prekrivanje otpada inertnim materijalom. To se radi iz više razloga, prvenstveno da bi se smanjili negativni uticaj, odnosno neprijatan miris u vazduhu i također tom merom se sprečava privlačenje ptica i drugih glodara i nekih štetnih
životinja koje su standardni pratioci nesanitarnih deponija. Ovo je postrojenje koje vidimo da je u nekoj završnoj fazi montaže, znači u onom finom nekom podešavanju i hladnim probama, a ovo je postrojenje na kome će se raditi sekundarna selekcija otpada. Da bi sama deponija imala dobre rezultate, mora se podići svest ljudi, naših građana, o primarnoj selekciji, znači o odvajanju otpada na samo mesto nastanka. Bitna stavka u celoj priči je da se izdvoji organski otpad od neorganskog otpada. Znači, nije toliko bitno odvojiti plastiku od stakla, koliko je bitno da se tu ne nalaze ostaci od hrane. Jer to onda u mnogome otežava sekundarnu selekciju kod nas na separatoru. Ja mislim da to sve u zadnje vreme, znači zadnjih nekih par godina ide sve u nekom ka boljem svetu, znači ka boljem putu. Uspjeli smo, znači u zadnjih 2-3 godine da saniramo te divlje deponije koje su bile, da kažemo, na tim nekim perifernim delovima i ljudi su vidjeli da u principu i njima će to da bude mnogo bolje ispred njihovih kuća, jer opet kažem, svest je čudo. Ukoliko sami u sebi budemo u glavi programirali da nam to ne treba ispred svoje kuće, svima će biti bolje. Mi ćemo iz Saveta mesnih zajednica edukovati ljude, objašnjavati kako, na koji način sirovine da se skuplja i kako da se odvaja, da bi lakše na reciklažu išli. Pa ja sam potpuno siguran, dakle ne mislim, nego sam potpuno siguran da bez pomoći Evropske unije ništa od ovoga što je do sada ne bi moglo da bude urađeno ili ne bi moglo da bude urađeno na ovakav način. The priorities are to implement what has been already legislated. This is very important to do, otherwise laws are for decoration. We funded ourselves, we donated money for filters for some power stations, because this is one of the big productions of pollution. So we are already helping, and we will continue helping, but there is a lot to be done on that. U svaki projekat koji se trenutno realizuje, Evropska unija na neki način kroz svoje fondove uključena. To su te Heavy Investment direktive gdje su potrebna najveća ulaganja, otpadne vode, upravljanje otpadom, industrijsko zagađenje. Za implementaciju svih tih direktiva bit će nam neophodna pomoć Evropske unije i kroz savete, ne samo kroz sredstva, nego i kroz savete kako je to najbolje implementirati, s obzirom da su većina od tih stvari već završena u Evropskoj uniji. Ciljevi zajedničke ekološke politike Evropske unije su očuvanje, zaštita i poboljšanje kvaliteta životne sredine, zatim zaštita ljudskog zdravlja, oprezno i racionalno korištenje prirodnih resursa, kao i usavršavanje mera za suočavanje sa regionalnim i globalnim problemima u ovoj oblasti. Tako definisanim ciljevima, koji su naznačeni i u ugovoru o funkcionisanju Evropske unije, ne može se naći zamerka. Građani Srbije pomno prate kako i koliko se radi na ispunjenju ovih ciljeva. U istraživanju koje je Kancelarija za evropske integracije sprovela sredinom ove godine, najveći procenat građana Srbije ocenjuje da je upravo u ovoj oblasti zabeležen najznačajniji napredak. Proces je spor, ali se rezultati vide i osete trenutno.